Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija odobrilo je finansijska sredstva u iznosu od 8 miliona dinara za realizaciju projekta sanacija i revitalizacija Kule Motrilje. Nosilac projekta je regionalna turistička organizacija Sandžaka uz podršku grada Novog Pazara. Gostujući u emisiji Odgovor, koja je večeras na našem programu od 21:30, pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Emir Aščerić je rekao da konzervatorsko i restauratorski radovi počinju krajem maja, te da se njihov završetak može očekivati i krajem ove godine, odnosno ove građevinske sezone. On je također ocenio da ovaj projekat predstavlja inicijalnu kapislu i za obnovu stare čaršije. Koordinator projekta i pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Emir Aščerić ističe da sanacija Kule Motrilje ima istorijski značaj, te da je najvažnije što će ovo kulturno dobro biti zaštićeno od propadanja. Dozvolu za ovaj projekat smo dobili još prije 3 godine. Dobili smo uslove od Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Nakon toga se pristupilo i samom istraživanju same Kule Motrilje i utvrđene su tačno mere zaštite prije svega. Dakle, ovo je prije svega, za mene možda kao arhitekt najznačajnije, da je ovo konzervatorski projekat. Šta to znači? Da će on konzervirati, odnosno sačuvati sve one zdrave dijelove objekta koji postoje trenutno. Sanacija Kule Motrilje najavljuje početak radova na zaštiti i ostalih kulturno-istorijskih spomenika, smatra Aščerić. Meni je i cilj da ovo bude samo jedna inicijalna kapisla u obnovi stare čaršije. Dakle, i stara čaršija, čitav jedna ambientalna celina stara čaršija i novopazarska tvrđava zajedno sa Altunalnom džamijom spada u objekte od izuzetno kulturnog značaja i pod zaštitom spomenika. Pod zaštitom države i da bude samo inicijalan kapisan da se vrati ta stara čaršija. Jel to može? Vi ste po funkciji pomoćnik gradonačelnika, po profesiji arhitekta.